Nivo davalaštva u Crnoj Gori je gotovo došao na ono što je nivo zlatnog standarda, odnosno 4%. Sada iznosi 3,7%, 3,2%. Sa druge strane, kada je riječ o strukturi dobrovoljnog davalaštva, također su registrovani, da kažem, pozitivni pomaci. Približila se Crna Gora onom, da kažem, nivou od 50%. Rezultati koje je Zavod za transfuziju ostvario i ispunio, oni zapravo predstavljaju jedan jako važan, da kažem, alarm za sve ostale segmente u društvu i za sve ostale sektore. Jer, kao što svi mi jako dobro znamo, zdravlje je kapital cjelokupnog društva. Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji je osobita čast i zadovoljstvo što je kao strateški partner Zavoda za transfuziju Crne Gore imala priliku i privilegiju, da kažem, da učestvuje u reformskim naporima na planu uspostavljanja jednog savremenog, modernog sistema transfuzije usaglašenog sa preporukama i Svjetske zdravstvene organizacije, s onim što su direktive Evropske unije i preporukama Savjeta Evrope i što smo danas u prilici da potvrdimo, prateći ovaj vitalni indikator, da se Crna Gora nalazi u društvu odabranih, odnosno u društvu visoko razvijenih zemalja. Pa evo, sigurno 15 godina sam učesnik akcija dobrovoljnih davalaca krvi. Znači, od 2 do 3 puta godišnje dajem. Za mene predstavlja zadovoljstvo da mogu nekome pomoći na ovaj način.